braćo u din islamu. Inšallahu teala, tema naše današnje hudbe bit će 5 Džibrilovih savjeta. Naime, Sahl ibn Sa'd Es-Sa'idi radijallahu teala anhu prenosi da je vjerovjesnik Muhammed alejhi salatu vesselam rekao: došao mi je Džibril i rekao: o Muhammede, živi koliko hoćeš, ali znaj da ćeš sigurno umrijeti. I voli koga hoćeš, ali znaj da ćeš se sigurno rastaviti od njega. I radi šta god hoćeš, ali znaj da ćeš za to biti pitan. I znaj da je ugled i počast vjernika u njegovom noćnom namazu, dok je njegov ponos u njegovoj neovisnosti od ljudi. U ovom veličanstvenom hadisu, draga moja braćo, spominje se dolazak meleka Džibrila, plemenitog povjerenika objave, da posavjetuje Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i njegov ummet sa 5 izuzetno vrijednih i potrebnih savjeta. Pa kaže u prvom savjetu: o Muhammede, živi koliko hoćeš, ali znaj da ćeš sigurno umrijeti. Allahov robe, živi koliko hoćeš. Možeš doživjeti 80, 90 godina, 100 godina. Ali šta onda? Znaj da ćeš sigurno umrijeti. Svi smo mi smrtnici i svi ćemo jednoga dana umrijeti. Uzvišeni Allah je rekao: svaki narod ima svoj eđel, smrt, kraj. I kada im dođe smrt, neće je moći ni za tren jedan odložiti, a ni ubrzati. Stoga bi onaj ili svaki onaj kome će zemlja biti postelja, kome će kabur biti mjesto boravka do ponovnog proživljenja, a džennet ili džehennem mjesto njegovog vječnog boravka, svaki ovakav trebao bi da zna da njegov život na dunjaluku neće imati nikakvu vrijednost, ne bude li se na njemu pripremao za ahiret. Kako, braćo, da nam život na dunjaluku bude koristan? U samom savjetu je preporuka. Na početku savjeta spominje se smrt. Pa u tom svom životu, ma koliko ga živjeli, često se prisjećajmo smrti. Pa ćemo svoj život iskoristiti na najbolji mogući način. Stoga, braćo, sjećajmo se ovih trenutaka. Razmišljajmo o njima. U hadisu od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: često se prisjećajte onoga što prekida sve slasti. To jeste, prisjećajte se smrti. Bileži Ibn Mađe od Abdullaha ibn Omera radijallahu ta'ala anhuma da je rekao: došao sam Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam u skupini od 10 ljudi. Ja sam bio 10. Pa je jedan od ensarija upitao: Allahov poslaniće, koji je to najpametniji i najplemenitiji čovjek? Allahov poslanik alejhi salatu vesselam odgovorio mu je: oni koji se najviše prisjećaju smrti i koji se najbolje pripremaju za nju, to su najpametniji ljudi. Jedan od uglednika upitao je Ebu Hazima, selemu bi dinara rahimehullah: šta nam je pa prezivljemo sjećanje na smrt? Ebu Hazimu reče: prezirete smrt zbog svog vezivanja za dunjaluk, zbog veličanja dunjaluka u vašim očima i vašim srcima. Neprestano vam je dunjalu pred očima, pa kako da volite smrt? Kako da volite rastanak s dunjalukom, kada neprestano samo o njemu razmišljate?
kako biste pred svoje oči postavili ahiret, ili kada biste pred svoje oči postavili dunjaku ahiret, stalno razmišljali o njemu i pripremali se za njega, zasigurno ne biste prezirali smrt. Već biste je priželjkivali, kako biste se što prije susreli sa ahiretom o kojem stalno ćete boraviti. Drugi savjet jesu riječi Džibrila alejhissalatu vesselam. I voli koga hoćeš, ali znaj da ćeš se sigurno rastaviti od njega. Čovjek, braćo, po svojoj prirodi voli. Voli svoje roditelje, svoju suprugu, svoju djecu. Voli svoje prijatelje. Međutim, znajmo dobro da će svaka ljubav na dunjaluku prestati. Svaka veza na dunjaluku se pokida. Naprotiv, sve te dunjalučke ljubavi i veze sutra na sudnjem danu pretvorit će se u neprijateljske veze. Osim veza i ljubavi koje su se uspostavljale radi uzvišenog Allaha. Kako i kaže Svevišnji u Kur'anu Kerimu. Prijatelji će toga dana postati jedni drugima neprijatelji, osim bogobojaznih. Stoga, braćo, vjernik mora biti pronicljiv. Mora uspostavljati veze i pružati ljubav od kojih će imati korist na ahiretu. U danu velikog straha, kada i imetak i potomstvo neće više biti vrijedni, onoga dana ćemo poredani u safove biti i izloženi pred svojim gospodarom. Zato blagoli se onome koji bude volio Kur'an, džamiju, blagoli se onome koji bude volio skupove na kojima se spominje Allah i njegova vjera. Blagoli se onome ko bude volio svoga brata, iskreno radi uzvišenog Allaha i ni zbog čega drugog. Doista, samo od ovakvih ljubavi imat će koristi i na dunjaluku i na ahiretu, nakon kojeg više nema povratka. Treći savjet Džibrila alejhisselam jesu riječi: i radi šta god hoćeš, ali znaj da ćeš za to biti pitan. Kažemo svima onima koji upražnjavaju grijehe na svakom koraku: radite šta god želite, ali znajte da ćete biti obračunavati i pitani za svoja djela. Onima koji su se zavjetovali i koji ustrajavaju u širenju nereda i nemorala na zemlji, svima njima kažemo: radite šta god hoćete, ali znajte da ćete za svoja djela biti pitani. Onima koji se bore protiv Islama, odvraćaju od Allahove vjere i sunneta Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, svima njima kažemo: radite šta god hoćete, za svoja djela sigurno ćete biti pitani. Također, kažemo i vjernicima koji svoje vrijeme provode u ibadetu i pokornosti, i njima kažemo: radite, bit ćete pitani i obračunavani za svoja djela, i ako Bog da nagrađeni, uzvišeni Allah ne čini nasilje svojim robovima. U četvrtom savjetu Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam i njegovom ummetu Džibril alejhi selam poručuje: i znaj da je ugled i počast vjernika u njegovom noćnom namazu. Ovaj ugled, poseban položaj, draga braćo, ne mogu postići osim oni čiji se bokovi lišavaju postelje, pa ustaju da dozivaju svoga gospodara iz straha i nade. Pogledajmo kako uzvišeni Allah za noćni namaz kaže da je ugled i čast vjernika. Zatim uporedimo s tim ono što danas svi ljudi ili mnogi ljudi, pa i muslimani, smatraju ugledom i počasti.
Pogledajmo čime se to oni danas hvališu. Zar nema danas muslimana da se hvališu i ponose zabranjenim vezama s tuđim ženama? Zar nema danas muslimana koji se hvališu svojim porijeklom, porodicama, djedovima i precima, a od dijela imaju samo harame? Zar nema danas muslimana koji se hvališu svojim imetkom, poslovanjem, firmama, položajem i funkcijama, a njihova noga još uvijek nije prekoračila džamijski prag? Jedan čovjek se požalio Ibrahimu ili Dirhemu kako ne može ustati noću i klanjati. Pa mu je Ibrahim rekao: ne griješi prema svome gospodaru danju, pa će te on postaviti pred sebe noću, jer je noćni namaz počast koju ne može zadobiti onaj koji griješi prema Allahu. Bileži Imam Muslim od Ebu Hureri radijallahu anhu da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam upitan o najboljem namazu nakon obaveznih namaza, pa je rekao: namaz u dubokoj noći. I peti savjet Džibrila alejhi salatu vesselam sadržan je u riječima: znaj da je ponos vjernika u njegovoj neovisnosti od drugih ljudi. Svakako, najveća Allahova blagodat za vjernika nakon imana i zdravlja jeste neovisnost od ljudi. Za vjernika je ponos da jede od onoga što zaradi svojim rukama, od onoga što postigne svojim znojnim čelom. Svakog vjernika, braćo, trebali bi krasiti tri kapi. Kap suze koju pusti iz straha od uzvišenog Allaha, kap krvi koju pusti na Allahovom putu i kap znoja koju pusti na putu stjecanja halal opskrbe. Ne priliči, braćo, vjerniku da se ostavi rada obilazeći druge ljude i tražeći od njih da mu šta udijele. Ako vjernička ruka ne može biti gornja pa da udjeljuje drugima, onda neka ne bude ni donja da prosi i traži od drugih. Ono što će vjerniku najviše pomoći u njegovoj neovisnosti od drugih ljudi jest to njegovo popravljanje i jačanje veze sa uzvišenim Allahom, njegov čvrst oslonac na Allaha Đelešanuhu, kako je uzvišeni kazao u Kur'anu: i ti se osloni samo na onoga koji je vječno živ, koji nikada neće umrijeti. Također svevišnji kaže u hadisi Kuciju: o robovi moji, svi ste vi gladni, svi ste vi bez opskrbe, osim onoga koga ja nahranim i opskrbim, pa tražite od mene opskrbu i ja ću vas opskrbiti. Zatim, draga braćo, neka svaki od nas zna da onaj koji bude ovisan od ljudi, neka zna da će se ponižavati iz dana u dan, dok onaj koji svoju ovisnost iskaže samo Allahu Đelešanuhu, svevišnji Allah će mu dati bogobojaznost i bogatstvo u duši, a svi drugi će biti potrebni za njim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.